Glasajte za bilo koga od ovih ljudi koje stoje sa mnom ovdje na bini, jer sigurno nećete pogriješiti. Republička stranka Srpske jeste nova snaga za novo doba. Uz mnogo truda i dobre volje, Bijeljina realno može bolje. Da glasate za nas, da nam date povjerenje, a mi vam garantujemo da ćemo grad učiniti boljim mjestom za življenje. Do pobjede! Republička stranka ima realno najbolje kandidata. I Republička stranka Srpske je realno najbolja opcija.